Telekom će kupovinom Globaltela postati vlasnik imovine te kompanije u vrednosti od 1,3 miliona evra, koliko je ona vredila na kraju juna ove godine, ali i svih dugova u iznosu od oko 825 hiljada evra, navodi se u nacrtu ugovora o statusnoj promjeni pripajanja, a piše Nova ekonomija. U nacrtu ugovora se i dalje ne navodi cena po kojoj je Telekom kupio Globaltel. Globaltel, koji je bio u vlasništvu kompanija Pink Media Group i Proces.com, će preuzimanjem od Telekoma prestati da postoji. Penzioneri koji imaju penzionerske kartice moći će da dobiju popust na aviokarte Air Srbije od 15% na letovima gde je nacionalna aviokompanija operativni prevoznik. Ova pogodnost omogućena je sporazumom koji su potpisali direktor Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje Relja Ognjenović i generalni direktor Air Srbije Jirži Marek. Popust je obezbeđen na cenu karata za kupovinu u poslovnici u tržnom centru Galerija, kao i preko kontakt centra, a penzioneri bi trebalo da dostave skeniranu penzionersku karticu i ličnu kartu ili pasoš. Prijava na konkurs za najdomaćina 2023. produžava se do 15. novembra, a na listi prijavljenih trenutno je preko 300 gazdinstava. Ukupni nagradni fond iznosi 7 miliona dinara, dok je glavna nagrada za najdomaćina Srbije 2 miliona dinara. Najbolji poljoprivrednik Srbije bira se iz pet kategorija – stočarstvo, ratarstvo, voćarstvo, povrtarstvo i organska proizvodnja. Zvanični srednji kurs iznosi 117,17 dinara za euro, što je neznatna promjena u odnosu na sredu, objavila je Narodna banka Srbije. Ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović najavila je da će naftovod Srbija-Mađarska biti izgrađen do 2028. godine. Investitor će biti Transnafta. To će omogućiti transport oko 4 miliona tona nafte, rekla je ministarka. Na tome će se raditi uporedo sa proširenjem kapaciteta za skladištenje nafte, što je preduslov da povećamo naše obavezne rezerve u skladu sa evropskom regulativom, rekla je Đedović-Handanović na gasnom forumu Jugoistočne Evrope. Ona je rekla da je taj naftovod do Mađarske važan zbog diversifikacije snabdevanja sirovom naftom.